U ovom meču Gordić, Ivanović, Nikolić za 3 poena za rekord, Nikolić cepa mrežicu. Evo rekorda Evrolige, 20 ubačenih trojki ekipe budućnosti. Da li mogu da napadnu rekord kluba koji je veći od rekorda Evrolige? Poeni na drugoj strani Poirija. Od 32 trojke budućnosti. Budućnost je izgubila samo 3 lopte na ovoj utakmici. Videli smo jedan trenutku onaj podatak 4, koji očigledno nije... E, sada je, da, 4. Malo problema je sa ovom zvaničnom statistikom. Jackson za još jednu. Sada nema pogotka. 24 poena Edvina Jacksona, 6 od 9 trojke. Ivanović 11 poena, 6 asistencija. Šehović 9 poena, 5 skokova. 17 Earla Clarka, 5 skokova, 2 asistencije. 10 Coty Clark uz 3 skoka. Gordić 2 poena, 5 asistencija. Omić nešto manja minutaža, bio pod znakom pitanja pre ovog meča zbog povrede. 2 poena, Danilo Nikolić 18 poena, 4 skoka. Gordić, Ivanović, Clark za 3 poena i 21. trojka. I 21. trojka. Kakva šuterska rapsodija budućnosti večeras. Šuterska klinika izabranika Aleksandra Džikića. I kada ovako šutirate, ne mogu vam ništa ni najbolje odbrane na svetu, maltene.